Na snagu je stupio sporazum o stabilizaciji i pridruživanju Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom. To je bila tema i prve zvanične posjete specijalnog predstavnika Evropske unije u BiH Larsa Gunara Vigemarka Banja Luci. Vigemark se sastao sa predsjednikom Miloradom Dodikom, premijerkom Željkom Cvijanović i predsjednikom parlamenta Nedeljkom Čubrilović. Zvaničnici Srpske izrazili su zadovoljstvo zbog stupanja na snagu sporazuma i ponovili da žele da Republika Srpska bude vidljiva na evropskom putu. Vigemark je pohvalio njihovu opredjeljenost, ali i naglasio da u procesu pristupanja odgovornost moraju da preuzmu svi politički lideri u BiH, jer Evropska unija ne može ništa nametati. Republika Srpska dala je svoj doprinos u cilju sprovođenja presude Sedić-Finci, ali i uspostavljanja mehanizma koordinacije. Nikada nije sporila evropski put BiH, ali želi da ima jasnu poziciju, ističe predsjednik Srpske. Da budemo vidljivi kao faktor odlučivanja na unutrašnjim pitanjima u Bosni i Hercegovini u onom obimu koji je dio naše nadležnosti. To je i ostaje i dalje naša politika. Drago mi je što me je Dodik uvjerio o opredeljenost za evropski put. BiH se graniči sa Evropskom unijom, koja nema rješenja za svaki problem, ali je najbolji odgovor za današnje vrijeme. Tako blizu, a tako daleko. Iako na samoj granici sa Evropskom unijom, BiH na putu ka Evropi čeka 800 stranica uslova definisanih u sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju. Od usklađivanja zakonodavstva sa evropskim do mehanizma koordinacije koji bi trebalo da definiše ponašanje svih nivoa vlasti u BiH, a o kojem je Srpska odavno rekla svoje. Definitivno moramo da utvrdimo svoje procedure i ponašanje kad je u pitanju izrada određenih strateških dokumenata, da bismo na osnovu njih mogli da povlačimo sredstva po novom konceptu, po IPA2. U Srpskoj postoji opredjeljenost za potpuno provođenje izjave o evropskom putu BiH, ističe predsjednik parlamenta. Iako će neka rješenja biti bolna, svjesni smo, kaže Čubrilović, da se na putu ka Evropskoj uniji moraju usvajati novi standardi. Ja sam od ambasadora tražio da podrška ovom narodu bude više kroz realnu saradnju sa realnim sektorom u oblasti privrede, zapošljavanja, infrastrukture. Čubrilović i Vigemark razgovarali su i o međusobnim odnosima Europske unije, BiH i njenih entiteta. U tom kontekstu zakonodavna tijela BiH, uključujući i Narodnu skupštinu Republike Srpske, imaju izuzetno važnu ulogu, jer treba da osigure odgovornost u radu izvršnih vlasti te usklađivanju propisa i standarda sa Europskom unijom, istakao je Vigemark.